Poštovani gledalci, ovo je novo izdanje emisije Na domaćem terenu. U jednom od prethodnih izdanja teme su bile džudo i tradicionalni džiu-džicu. U ovom izdanju bavili smo se brazilskim džiu-džicom. Posjetili smo klub Mata Leao i vidjeli kako oni rade. Brazilski džiu-džicu postaje sve popularniji u svijetu, a polako uzima maha i u Crnoj Gori. Međutim, iako su se tek nedavno počeli stvarati klubovi brazilskog džiu-džicu u Crnoj Gori, postoji jedan koji je donio ovaj sport u našu zemlju. Mata Leao postoji još od 2006. godine i ta godina se praktično uzima kao godina u kojoj su postavljeni temelji brazilskog džiu-džicu u Crnoj Gori. Prije punih 7 godina članovi ovog kluba koji uspješno vode Mladen i Marko Jokmanović bili su prvi koji su trenirali ovaj globalno veoma popularan borilački sport. Danas nisu jedini u našoj zemlji, ali su najuspješniji. Već godinama su i međunarodno veoma prepoznatljiv kolektiv. Dolazili su sa medaljama sa najvećih takmičenja, a prethodna 2013. godina je bila jedna od najuspješnijih. U 2013. Mata Leao klub je na prestižnim takmičenjima osvojio ukupno 30 medalja, od čega 11 zlatnih, 11 srebrnih i 8 bronzanih. Nastupili su na ukupno 7 takmičenja, i to sve na međunarodnoj sceni. Medalje su se nizale na Croatia Open 8, Serbia Open 3, Four Rivers International 5, Serbia Cupu 5, Rome Openu i Prvenstvu Evrope 3, ali i na svjetskom Grand Prixu 2 i prvenstvu svijeta u disciplini brazilskog jiu-jitsu, a zvanoj grappling, 4 medalje, koju, kako kažu, zbog svoje popularnosti prisvajaju mnogi sportovi, a uvrštena je u rvačke stilove. Na ovim takmičenjima posebno su se istakli osvajači medalja Marko Popović, Nikola Novaković, Ivan Čelebić, braća Jokmanović, Srđan Bošković, Biljana Mitrović, Daniel Krivokapić i mnogi drugi. Među rezultatima se posebno izdvajaju 3 svjetska zlata i 1 bronza sa prvenstva svijeta u graplingu do 21. godine i stariji od 35. održanom u Splitu, na kojem su briljirali Biljana Mitrović sa 2 zlata i Srđan Bošković sa zlatom i bronzom. Potom slijede 2 seniorska srebra Marka Jokmanovića i Biljane Mitrović na svjetskom Grand Prixu, a najdraže su im 3 medalje iz Italije sa jednog od najmasovnijih takmičenja sa preko 1000 učesnika, Rome Open i prvenstva Evrope, na kojem su trofejni bili Nikola Novaković sa zlatom, zatim Srđan Bošković i Ivan Čelebić sa bronzanim odličima. Ovaj tim predvode trofejni treneri Mladen i Marko Jokmanović, koji su nosioci brown pojasa u brazilskom jiu-jitsu sportu, što važi za veoma rijetko zvanje na ovim prostorima. A mentor im je poznati majstor Andre Monteiro iz Njujorka, učenik legendarnog Carlsona Gracia. Klub je dio ATM, globalne asocijacije klubova ovog sporta. Mata Leao predano radi i na promovisanju ovog sporta u Crnoj Gori, pa je u 2013. bio domaćin 3 veoma posjećena seminara, na kojima su učili od vicešampiona svijeta Trevisa Conleya iz Sjedinjenih Američkih Država, majstora trećeg stepena Andre Monteira iz Brazila i komandira specijalnih jedinica Sao Paola, majstora Luisa Camarinhe, koji su dali pozitivne ocjene o radu u klubu i kvalitetu crnogorskog brazilskog džiu-džicua. Brazilski džiu-džicu u Crnoj Gori kreće od osnivanja, ozbiljnije kreće od osnivanja Mata Leao kluba, znači 2006. 2005. se vježba u Crnoj Gori, ali nije bilo kluba. Znači 2006. od sticanja državne nezavisnosti pojavila se potreba jednostavno da ima klub u Crnoj Gori za koji možemo da nastupamo i da se takmičimo. Prije toga mi smo nastupali individualno na takmičenjima, ali 2006. odlučili smo se na taj korak da se pokrene prvi klub brazilskog džiu-džicu u Crnoj Gori. Znači, Mata Leao je bio tu prvi. Kao što znate, u svijetu brazilski džiu-džicu je veoma popularan.
sada već potiskuje sportove koji imaju dužu tradiciju. Kao sport, prvo prvenstvo svijeta u brazilskom džiu-džicu je bilo 1998. godine, tako da po tome možete da zaključite kolika je ekspanzija tog sporta. Mnogi će da se zapitaju sa kim se radimo, ko su bili instruktori ili bolje da kažemo mentori. André Monteiro je bio vaš mentor, čovjek koji toliko zna ovoj borilačkoj vještini i tekako poznat u svijetu, pa eto i nešto više o njemu da kažemo. Da, mi smo, naš mentor je André Tim Monteiro. Monteiro je jedan od predvodnika BJJ Revolution tima iz Amerike i također mi smo dio, znači, njegove mreže klubova koju on nadgleda i vodi, koja se zove ATM BJJ. Znači, Matalao prije toga imao saradnju sa drugim ljudima, ali sada, znači, posljednjih godina naš mentor je André Monteiro, jer se radi o stvarno vrhunskom stručnjaku, majstoru treći stepen koji trenira upućenima, će biti poznato, znači, ljude poput Frankie Edgara i Chrisa Weidmana, znači, jedno veliko ime koje nas posjećuje jednom, dva, tri puta godišnje. Mi smo tu kao instruktori, znači ja i brat, mi smo brown pojasevi u brazilskom džiu-džicu, to je najveće zvanje trenutno u Crnoj Gori, niko od crnogorskih državljana još uvijek nije majstor brazilskog džiu-džicu. Da malo objasnimo tu stvar oko pojasa, naime postoje stepeni određeni da bi se osvojio pojas, odnosno boja određena da bi se došlo do određenog stepena, koliko, 3, 4? Da, u brazilskom džiu-džicu je sistem pojaseva sličan, poput karatea, džudoa i sličnih vještina, ali ipak je drugačiji. Znači, u brazilskom džiu-džicu jedan pojas ima 4 strajpa, odnosno stepena. Znači, otprilike ima 4 pojasa u sebi. Znači, za odrasle preko 15 godina pojasevi u brazilskom džiu-džicu idu plavi, koji ima 4 stepena, prije toga bili, normalno početnički, plavi, ljubičasti, brown i crni pojas. Otprilike u jednom pojasu možete da provedete od godinu do 4 godine, što je neobičajno u odnosu na druge vještine, znači kriterijum pojaseva u brazilskom džiu-džicu je ekstremno strog i visok. Koliko se često Crnogorci opredeljuju za ovu borilačku vještinu? Pa u zadnje vrijeme je interesovanje veće. Znači, od 2006. godine, prvih nekoliko godina, morali smo, znači, da odradimo taj nezahvalni pionirski dio, da ispromovišemo sport, da pokažemo ljudima što je to u stvari, jer preko MMA ljudi poistovjećuju, misle da je MMA brazilski džiu-džicu. Znači, MMA su mješovite borilačke vještine koje se rade u ringu ili kavezu. Brazilski džiu-džicu nema udarce. Brazilski džiu-džicu su, znači, poluge i gušenja koje su dovedene, znači, do perfekcije zbog samoodbrane. U suštini, brazilski džiu-džicu se smatra najefektivnijom samoodbranom vještinom jedan na jedan. Postoji jedno pravilo u svijetu, ne znamo da li vi to primjenjujete, vi i vaš brata, to je da ljudi koji treniraju u vašem dođu, kako se to kaže, u svijetu, odnosno u vašem klubu, ne smiju to da primjenjuju van te sale i da ukoliko se dogodi da saznate za tako nešto, da čak i eliminišete nekog od njih. Da li se to do sada dogodilo i kakva su vaša pravila? Da, to se dešava. Znači, to je pravilo broj jedan. Ne zloupotrijebiti vještinu, pogotovo ne, na primjer, brazilski džiu-džicu ili naučiti nekoga ko ne bi smio da ovlada takvom vještinom, jer onda bi došlo bi do veoma čudnih situacija. Znači, kod nas pravilo u klubu da vještinu, znači, ne smiju da praktikuju van sale, van takmičenja, da zloupotrijebe vještinu na bilo koji način, znači samo u rijetkim slučajima, znači u ekstremnoj samoodbrani. Evo, kada je u pitanju sami klub, rekli smo da ste samo u 2013. godini osvojili zaista veliki broj medalja, da se osvrnemo malo i na te uspjehe. Pa s obzirom da brazilski džiu-džicu u Crnoj Gori, znači, još uvijek nije bilo ni jedno zvanično takmičenje, što je malo čudno jer postoji od 2006. godine, to je već solidna tradicija u odnosu na region, ali mi moramo, znači, da pratimo takmičenja koja su sa strane. Mi se trudimo da to ispratimo maksimalno. Ja bih istakao, na primjer, prvenstvo svijeta u disciplini grappling, na kojem smo imali, znači, 3 zlata, bronzu,
Prije toga također veoma uspješne nastupe na Rim Openu, oko preko 1600 takmičara, znači zlato i dvije bronze. Također Open i Slovenija Open, Hrvatska Open, Srbija Open, to su sve takmičenja na kojim naš klub učestvuje. Nadamo se ove godine da ćemo po prvi put uspjeti da pošaljemo nekog od takmičara, od te takmičarske ekipe koja se već definisala i broji, znači punu mušku ekipu i jedan dobar dio ženskih kategorija. Nadamo se nekog od njih da ćemo uspjeti ove godine da pošaljemo na prvenstvo svijeta u brazilskom džiu-džicu, znači u kimonu, što je najjače takmičenje koje se održava da li Las Vegas, Los Angeles ili Brazil, znači to je neka trojka koja se tu vrti. Nadamo se ćemo to moći da ispratimo, ako ne preostaju nam Openi u regionu i takmičenja na koja možemo da izađemo. Nadamo se da ste saznali i naučili nešto novo o brazilskom džiu-džicu koji postaje sve popularniji među ljubiteljima borilačkih vještina. Toliko u ovom izdanju emisije Na domaćem terenu. Hvala vam što ste bili uz nas. Do gledanja.